Nus proizvod ekspanzije i izgradnje zgrada u opštini Stara Pazova je velika količina šuta od starih objekata koji su porušeni na mestu nove građevine, a koji pojedini izvođači često odlažu na mestima koja nisu predviđena za to, čime se stvaraju divlje deponije. Ovo je ruglo i sramota naroda ovog, što baca ovde đubre, ima svakog utorka idu smećar, mogu da iznesu da baci. A ima gde da se baca, da se udari kazna velike po džepu, narod se onda tučeš i ona će biti drugčije. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća kažu da se one pojavljuju uglavnom pored letnjih puteva, na njivama i izvan naselja. Godišnje ovo komunalno preduzeće ukloni preko 5000 kubika šuta, što lokalnu samoupravu košta više od 2 miliona dinara. Samo za uklanjanje jedne divlje deponije, u smislu angažovanja mašina i radne snage, potroši se od 50.000 dinara ukoliko ona manja, pa do čak 200.000 ukoliko je većih razmera. Sa druge strane, odlaganje građevinskog šuta je regulisano odlukama nadležnih, tako da se on može odneti na centralnu deponiju kod Rupovog salaša u Staroj Pazovi po ceni od svega 100 dinara po kubiku, što bi u slučaju prosečnog šlepera iznosilo 2 do 3.000 dinara. Građevinske kompanije koje žele da uštede par hiljada dinara i istovare šut bilo gde, ne samo da narušavaju izgled okoline i prave ekološki problem, već i rizikuju visoke kazne. Svako pravno lice koje odloži građevinski otpad van prostora predviđenog za to, obavezno je da plati troškove uklanjanja te divlje deponije i da plati kaznu u iznosu od 100.000 dinara. Nedavno je efikasnom akcijom policije i komunalnih službi otkriveno i primereno kažnjeno lice koje je više tona građevinskog otpada istovarilo direktno u Dunav kod Belegiša, praveći estetski, komunalni i ekološki problem.